Čast je biti među osnivačima strukovne organizacije zaposlenih u prosveti, kaže Biljana Drobnjak posle osnivačke skupštine Evropskog udruženja nastavnika Srbije u Beogradu. Biti predstavnik jednog grada, jedne institucije, znači donosi i čast i obavezu i odgovornost, ali ono što je još možda bitnije, ajde kažemo satisfakcije, jeste predstavljati svoju zemlju, znači predstavljati Srbiju u nekoj drugoj evropskoj ili svetskoj zemlji, znači za mene lično je velika i čast i odgovornost. Utemeljeno na partnerstvu i razmeni iskustava, povezivanje sa kolegama iz evropskih zemalja ima brojne prednosti. Razmena iskustava u praksi, svega onoga što je pozitivno na nacionalnom nivou i naravno primjena i implementacija onoga što je bitno i što se radi u drugim zemljama Evrope, naravno razmena znači, naših studenta, odnosno učenika, nas samih, učešće na međunarodnim projektima, konferencijama, stručnim skupovima, organizovanje znači, naših seminara i edukacija koja će nam pomoći da unapredimo naš rad. Biljana Drobnjak je koordinator Udruženja za Šabac, Valjevo i Loznicu, pa će akcenat u narednom periodu biti na informisanju zaposlenih u prosveti. Svi oni koji su zainteresovani, a rade u vaspitno-obrazovnim institucijama, mogu postati član udruženja i samim tim koristiti sve beneficije koje udruženje donosi. Evropsko udruženje nastavnika Srbije je nacionalna sekcija Evropske strukovne organizacije prosvetara, AEDE, sa sedištem u Briselu. Ova organizacija osnovana je 1956. godine u Parizu, okuplja nacionalne organizacije u preko 20 evropskih zemalja. Deo ove organizacije, Srpsko udruženje nastavnika, postaće zvanično na jesen u Strasburu.